Marko Marulić Judita. Judita je prvi autorski ep, odnosno spjev napisan na hrvatskom jeziku i bitno je različit od dotadašnjih srednjovjekovnih hrvatskih tekstova. Kao predložak Maruliću je poslužila starozavjetna knjiga o Juditi, hrabroj udovici koja je židovski grad Betuliju spasila od opsade asirske vojske jer je, posluživši se lukavstvom, ubila njihova vojskovođu Holoferna. Naslov djela glasi: Libar Marka Marula Splićanina, u kom se uzdarži istorija svete udovice Judit u versi hrvatski složena, kako ona ubi vojvodu Holoferna po sridu vojske njegove i oslobodi puk izraelski od velike pogibli. Turci u to doba prijete i Splitu. Klis je kao vrata Splita pod opsadom. Spjev o obrani Betulije Marulić je napisao kao ohrabrenje svojim sunarodnjacima. Posvetio ga je svom kumu Dondujmu Balistriliću, koji je bio ugledni crkveni dostojanstvenik u Splitu, otprilike ono što bi danas bio kanonik. To se zvalo prmancir. Počtovanomu u Isukarstu popu i prmanciru splitskomu gospodinu Domdujmu Balistriliću, kumu svomu, Marko Marulić umiljeno priporučenje s dvornim poklonom milo poskita. Marulić na početku objašnjava zašto se odlučio napisati Juditu. Sih dan svetih korizmenih, počtovani u Isukarstu gospodine i kume moj dragi Domdujme, privraćajući ja pisma Staroga testamenta, namirih se na historiju one počtene i svete udovice Judite i preohologa Holoferna, koga ona ubivši oslobodi svu zemlju izraelsku jur od nadvele pogibili. Tu historiju čtući, ulize mi u pamet da ju stumačim našim jazikom, nekaju budu razumiti i oni ki nisu naučni knjige latinske, aliti djačke. Rukopis spjeva dovršen je 22. travnja 1501. a objavljen je 1521. godine. U početnih nekoliko stihova spjeva Marulić navješćuje temu spjeva i zaziva Boga da mu pomogne i obdari ga književnim nadahnućem. Dike ter hvaljenja presvetoj Juditi, smina nje stvorenja hoću govoriti, za to ću moliti Bože tvoju svitlost, nek ti mi kratiti u tom punu milost.